Osim potpune rekonstrukcije škole, biće izgrađena i najsavremenija fiskulturna sala. Realizacija ovog projekta bila je planirana za prethodnu godinu, ali zbog pandemije koronavirusa je odložena. Čelnici gradske uprave Novog Pazara ističu da je početak realizacije ovog važnog projekta, koji će omogućiti bolje uslove đacima i prosvetnim radnicima, jedan od prioriteta u narednom periodu. Ovom rekonstrukcijom sigurno ćemo dobiti jednu od modernih osnovnih škola sa evropskim standardima, sa jednom školskom salom koja će imati mogućnost da deca obavljaju u pravim uslovima nastavu za fizičko vaspitanje, a i znatno je, kažem, bolje uslove kako za učenike, tako i za nastavno osoblje, jer grad Novi Pazar se trudi u zadnjih nekoliko godina u izgradnju, ulaganje u obrazovanje, ne samo u infrastrukturu, nego i u ostalim objektima kako bi unapredili obrazovanje, jer uvek kažemo da je najbolja investicija za budućnost upravo ulaganju u obrazovanje. Rukovodstvo Novopazarske osnovne škole Desanka Maksimović kaže da više od pola veka nije ulagano u rekonstrukciju i izgradnju ove škole. Konačno i mi da dočekamo tu rekonstrukciju naše škole, ipak bi nam značilo zbog naše dece. Škola je veoma stara, već 60 godina, kako nismo izvodili nikakve veće radove, bitnije. U dokumentaciji se navodi da će na školskom objektu biti urađena adaptacija zgrade, krov, stolarija, rekonstrukcija i mašinske instalacije. Sa izabranim izvođačem radova biće potpisan ugovor na 20 meseci, a rok podnošenja ponuda je 22. avgust.